Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. U Srbiji je u poslednja 24 sata potvrđen 2561 novi slučaj koronavirusa, a preminulo je 15 osoba. Prema novim podacima Ministarstva zdravlja, od poslednjeg preseka testirano je 13.416 uzoraka. Na bolničkom lečenju su 3.472 pacijenta, od kojih je 148 na respiratoru. Tokom prethodnog dana u Vojvodini je registrovano 535 novih slučajeva koronavirusa, od kojih 130 u Novom Sadu. Iako je od ukupnog broja 114 prijavljeno retroaktivno od 11. februara, preostali 421 slučaj prijavljen juče pokazuje na dalji porast broja obolelih i ukazuje na pogoršanje epidemiološke situacije, objavio je Institut za javno zdravlje Vojvodine. Za 24 sata na teritoriji opštine Stara Pazova zvanično je registrovano novih 26 slučaja zaraze virusom COVID-19. Trenutno je aktivan 151 slučaj, saznaje radio televizija Stara Pazova na osnovu podataka iz Zavoda za javno zdravlje u Sremskoj Mitrovici. Nedeljama broj novo otkrivenih slučajeva je bio 10 do 15 dnevno i ovih dana se beleži blago povećanje, što je u skladu sa ukupnom epidemiološkom situacijom u celoj zemlji. Poslednjih dana se u Domu zdravlja u Staroj Pazovi vakciniše i do 400 osoba, dok je u dosadašnjem procesu imunizacije na teritoriji opštine Stara Pazova vakcinisano oko 4.000 ljudi. Srbija je prešla milion vakcinisanih. Do sada je vakcinisano 1.249.000 građana, među kojima su i oni koji su dobili i drugu dozu vakcine. Epidemiolog i član kriznog štaba Predrag On upozorio je da ukoliko se nastavi pogoršanje epidemiološke situacije, moraće da se pooštre mere kako bi se sprečio novi talas koronavirusa. Osobe koje su primile dve doze vakcine i razvile imuni odgovor u kontaktu sa virusom korona neće se razboleti, ali mogu da prenose virus, izjavila je danas epidemiolog i član kriznog štaba Darija Kisić-Tepavčević. Ona je za TVK1 navela da je zbog toga važno da se nosi maska i posle vakcinacije da bi zaštitili druge. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je ministra spoljnih poslova Severne Makedonije Bujara Osmanija, sa kojim je razgovarao o jačanju dobrosusedskih odnosa dveju zemalja i to kroz, između ostalog, rešavanje svih pitanja dijalogom, unapređenje ekonomske saradnje i međusobnu podršku na evropskom putu. Predsednik Vučić je naveo konkretne projekte koji bi doprineli boljem povezivanju i ekonomskoj saradnji dveju zemalja, poput modernizacije železničke pruge do Skoplja i jačanja infrastrukture na graničnim prelazima. Ozimi usevi su u jako dobrom stanju i većina poljoprivrednih proizvođača sa teritorije Staropazovačke opštine je završila sa prvom prihranom azotnim đubrivom. Preporuka je agronoma da se preostala količina đubriva unese kada pšenica krene u vegetativni period, što će biti početkom marta, a tako praktikuju i u Staropazovačkom Delta Agraru. Svim ozimim usevima su vremenski uslovi do sada pogodovali, ali je moguće da je hladan talas, kada su bili izloženi veoma niskim temperaturama bez snežnog pokrivača, ostavio posledice, a kolika će ta oštećenja biti vidjet će se nakon nekoliko sunčanih dana, kada pšenica prvi put odreaguje nakon izmrzavanja. Poljoprivredni proizvođači se nadaju da oštećenja neće biti velika. Još uvek je pšenica u fazi zimskog mirovanja, a stabilizacija vremena i porast dnevnih temperatura će doprineti njenom buđenju. Nakon toga sledi druga prihrana, ali i priprema za setvu prolećnih kultura. Branilac titule na Australian Openu u Melbourneu Novak Đoković plasirao se u finale tog Grand Slam turnira pošto je pobedio 114. igrača sveta Rusa Aslana Karaceva posle tri seta sa 6-3, 6-4, 6-2. Prvi teniser sveta pobedio je posle sat i 53 minuta i deveti put se plasirao u finale Australian Opena, u kome će igrati za deveti trofej. U finalu u nedelju igraće protiv boljeg iz meča između Rusa Danila Medvedeva i Grka Stefanosa Cicipasa.
Sutra nas očekuje suvo i toplije vreme, a slab jutarnji mraz očekuje se samo na jugu zemlje. Tokom dana umereno oblačno sa sunčanim periodima. Vetar slab i umeren južni i jugoistočni, a na jugu Banata povremeno i jak. Najniža temperatura od minus 4 do 4, a maksimalna dnevna od 5 na istoku do 14 stepeni na zapadu Srbije. Bile su ovo vesti za 18. februar. Hvala vam na pažnji.